Branislavu Zeljkoviću i ostalim osumnjičenima za zloupotrebe u javnim nabavkama medicinske opreme produžen je pritvor za još 2 mjeseca. U Banja Luci je naš novinar Milan Kovač. Milane, izvoli. Iz Banja Lučkog okružnog suda je saopšteno da je pritvor produžen iz straha da bi osumnjičeni mogli uništiti, sakriti ili falsifikovati dokaze vezane za ovaj krivični postupak. Osumnjičeni se terete da su iskoristili stanje izazvano pandemijom virusa korona i kroz javne nabavke oštetili budžet Republike Srpske. Sudsko vijeće Okružnog suda u Banja Luci produžilo je na još 2 mjeseca pritvor suspendovanom VD direktoru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislavu Zeljkoviću. Još 60 dana iza rešetaka ostaće i direktor turističke agencije Travel for Fun Saša Marković, vlasnik firme Pro Control Slavko Bojić, kao i vlasnik Pro Medinga Dragan Dubravac. Iz Okružnog suda je saopšteno da je pritvor produžen zbog straha da će osumnjičeni uništiti, sakriti, izmijeniti ili falsifikovati dokaze ili tragove važne za krivični postupak ili okolnosti koje ukazuju da će ometati krivični postupak uticajem na svjedoke, saučesnike ili prikrivače. Advokat Miloš Stevanović kaže da će odbrana uložiti žalbu Vrhovnom sudu. Stevanović ističe da Okružni sud, između ostalog, nije prihvatio argumente branilaca, kojima tvrde da je ugovor o konzorcijumu koji su firme Travel for Fun i Pro Control potpisale sa firmom Pro Medding sklopljen u skladu sa zakonom. Treći argument je tužilački da niko nije mogao da pošalje ponudu u institut samoinicijativno bez tendera. To nigdje nije zabranjeno. Kogod je nešto mogao da proda tada u to vrijeme državi, medicinskim institucijama, naravno da je slao ponude, tada je bila, podsjećam vas na snazi, vanredna situacija, primjena zakona o javnim nabavkama bila je limitirana na takozvani pregovarački postupak. Advokat Branislava Zeljkovića, Jadranka Ivanović, nije željela da komentariše rješenje o produženju pritvora. Koji jeste navali i požurli? Pa čitam ovo, gospodine, 94 stranice. Pa možete li mi bar reći, eto, znači imate pred sobom rješenje kojim se potvrđuje pritvor, odnosno produžuje vaš komentar za produženje pritvora? Ne mogu zaista. Ja kad govorim, onda govorim konkretno i argumentovano. Ima drugih branilaca, pa ih pozovite. Zeljković, Marković, Dubravac i Bojić sumnjiče se da su zloupotrebili službeni položaj tako što su iskoristili vanrednu situaciju u Republici Srpskoj izazvanu pandemijom virusa korona i netransparentnim javnim nabavkama putem instituta nabavljali medicinsku opremu, oštetivši budžet Republike Srpske za oko 790.000 maraka. Zbog sumnje da su učestvovali u malverzacijama oko nabavke medicinske opreme, uhapšeni su i direktor bolnice Sveti Apostol Luka u Doboju Mladen Gajić i vlasnik firme Arm Sistemi Vladimir Vuletić. Gajiću je Okružni sud Banja Luka juče odbio žalbu na određeni 1-mjesečni pritvor.